Međutim, ko su ti i proklinju ih, oni koji ih proklinju? Ko su ti koji ih proklinju? E, to je razilaženje među mufessirima. Pa kažu Katade i Rebije da su to meleki i vjernici. Ibn Atije Lendelusi, poznati mufessir u svome dijelu El Muharrar ul Vajiz, je dobro to mišljenje. Kaže, to odgovara kontekstu i odgovara smislu i značenju riječi i arapskom jeziku da bi se to odnosilo na ljude i na meleke. Dok kažu Muđahid i Ikrime, to se kaže odnosi na stoku i na insekte. Na stoku šta i na insekte. Kažu njih zadesi zbog pokvarene uleme, pokvarene učinjaka, koji skrivaju istinu, neće da je obznane, obilodane, a znaju je, zadesi, kaže, dunjaluk suša, zadesi je tako neplodne godine, pa to trpe insekti i životinje, pa kaže, oni ih proklinju. To je jedno od tumačenja. Međutim, imam The Judge, a on je od mufesira koji je bio vezan za mufesir Lugavi, arapski jezik. I veliki broj mufesira raniji su bili vezani, jako vezani za arapski jezik. I zato nađete kod Selefa tefsir riječ. Jedna riječ protefsirana jednom riječ. S dvije, s tri, četiri. Tefsir Selefa u kome je veliki bereket. A tefsiri nakon toga koji su došli, oni su, znači, enciklopedije veliki, međutim, neće se naći taj bereket kao u tefsiru Selefa. Ne kažemo da je to pogrešno. Jer kako se ljudi udaljavaju od vjere, treba im više čega? Pojašnjenja. Moraju odmah biti veći tomovi, je li tako? To ukazuje na nešto. Nije to ulema tek tako pisala. Iako, recimo, Šejh Šinkiti kaže da imaju neki ajet koji se nikako ne treba i tefsiriti. Toliko su jasni, kaže da njima ne treba tefsir nikakav. I zato u svome dijelu Adwaul Bejan u tefsiru koga je 10 tomova napisao, samo je neke ajete, određene ajete koje smatra on da im treba šta? Tefsira. Kaže, neki ajde, uopće ne treba tefsira. Potpuno su jasni. Arap, dok je čuje, zna na što se odnose. Međutim, je li tako, kako se udaljavaju ljudi? Nije čudo da, je li tako, da u jednoj kratkoj suri imamo tomove i tomove knjiga, da bi ljudi shvatili, razumijeli značenje čega? Allahovi riječi.